Evo, današnji sastanak pokazuje jasnu opredeljenost i PDP-a i SDS-a da na lokalnim izborima 4. oktobra izađemo zajedno na izbore. To je jasna poruka da zajedno možemo pobjeđivati, zajedno možemo pobijediti i sve ćemo učiniti da 4. oktobra, iako imamo jako loša iskustva sa izbornim pravilima i procedurama koje očigledno ostaju takve kakve jesu, da učinimo taj veliki napor i da pobjedničkim korakom 4. oktobra osvojimo najveći dio lokalnih sredina i opština i gradova u Republici Srpskoj. Želimo da tu saradnju formalizujemo. Mi inače sarađujemo i u Narodnoj skupštini, i u parlamentu, Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, ali obzirom na važnost događaja koji će biti za nešto prilike za pola godine, nešto više od pola godine, smatrali smo da je ovo pravi trenutak da otpočnemo razgovore i ovo je danas prvi sastanak, rekao bi da je on vrlo, vrlo uspješan. Vrlo smo ozbiljni u toj namjeri, vrlo smo odgovorni i danas smo razgovarali o svakoj sredini pojedinačno i dogovorili se da ćemo u roku od mjesec dana definisati ključne pravce djelovanja i strategiju u svakoj od lokalnih sredina, vodeći računa naravno onim najbitnijim, onim najvećim, onima koji su i simbol Republike Srpske i svakog dijela Republike Srpske, ne umanjujući značaj svake lokalne sredine i svake lokalne zajednice. Ovo je jedan u nizu sastanaka koji će biti i meni je zaista važno, nama je važno da i gospodin Šarović i ključni ljudi u Srpskoj demokratskoj stranci pokazuju maksimalnu ozbiljnost kada je pitanje saradnja sa PDP-om i vjerujem ja sa još jednim brojem političkih partija kako bismo Republiku Srpsku oslobodili od nenarodnog režima, kako bi bila slobodna, demokratska, razvijena, jednaka za sve i to nam je izuzetno, izuzetno, izuzetno važno u narednom periodu. Vjerujemo da ćemo vrlo brzo u narednih nekoliko sedmica napredovati i da ćemo se ponovo sastati i da će se bliži trenutak kada ćemo potpisati zajednički koalicioni sporazum. Ja mislim da je ovo vrlo važan trenutak za Republiku Srpsku. Mi vjerujemo da je ovo posljednja uspješna godina aktualne vlasti ne samo na lokalu nego i na republičkom nivou. Vjerujemo da se bliži kraj režimu u Republici.